Na lokalnim izborima održanim 2008. godine građani su mu poklonili povjerenje i izabrali ga za načelnika općine Stari Grad prvi put. Zatim na izborima 2012. kao i 2016. godine kada je reizabran na tu poziciju, što mu je ukupno treći mandat. Ibrahim Hadžibajević je proglašen 2 puta najboljim načelnikom u Bosni i Hercegovini 2010. i 2018. godine, najboljim evropskim načelnikom u Federaciji u 2012. godini. Zatim je 2016. godine dobio priznanje načelnik decenije u Bosni i Hercegovini, a u julu ove godine priznanje evropski najnačelnik decenije. Kongres lokalnih i regionalnih vlasti Vijeća Evrope Ibrahima Hadžibajevića prepoznao je kao lidera u regiji u transparentnosti poslovanja i borbi protiv korupcije u javnoj službi. Dr. nauka Muhamed Ramović je gradonačelnik Goražda. Nakon dužeg perioda naučno-istraživačkog rada i aktivnog učešća u reformskim procesima, kada je u pitanju javna uprava u Bosni i Hercegovini, te procesima euroatlantskih integracija, 2014. godine uspješno brani doktorsku disertaciju, čime stiče akademsku titulu doktora nauka. Nakon rada u islamskoj zajednici u 2 mandata je vršio funkciju direktora osnovne, a zatim i srednje škole u Goraždu, te profesor arapskog jezika i književnosti. Poslije prosvjete posvećuje se radu u privredi i vrši menadžersku funkciju kao direktor jednog privrednog društva sve do lokalnih izbora 2008. kada je izabran za načelnika općine Goražde gdje u kontinuitetu vrši 3 uzastopna mandata. Doktorica Revira Pavlić je iz Gračanice. Po zanimanju je ljekar, specijalista urgentne medicine. Živi i radi u Srebreniku, a na lokalnim izborima 2016. godine građani su je birali za vijećnika općinskog vijeća Srebrenik kao nezavisnog kandidata. Sead Đakić je načelnik općine Kalesija. Odlikuje ga humanost potvrđena kroz učešće u brojnim društveno korisnim projektima te privrženost rodnoj ljudi uz iskazane vrline, odgovornost, upornost i istrajnost. Privatnim biznisom se počeo baviti davne 1988. godine, a 1996. osnovao je firmu za proizvodnju građevinske stolarije. Danas je i vlasnik firme Sport sa osnovnim motivom da pomogne rodnom kraju. Zlatko Vujić je poslovni čovjek koji je na lokalnim izborima 2016. godine osvojio najveći broj glasova za načelnika opštine Bosanski Petrovac, gdje se pojavio kao nezavisni kandidat. Radio je kao komercijalni direktor preduzeća Bosnoglas, a uvedio se otrova u inostranstvu i u Bosnom svijet nekoliko godina prije početka rata prihvatio je posao vozača kamiona u Italiji na međunarodnim relacijama. Godinama je radio taj posao, sve do susreta sa poznatim filmskom sektorom, Florijenom Bosancem, vlasnikom međunarodnog direktora Sector International. Ubrzo je postao šef glavnog logističkog centra kompanije na Milanu, a potom direktor logistike, te na kraju i predsjednik upravnih odbora Certerovih fabrika sa prometom od 150 do 200 miliona konvertibilnih maraka godišnje. Koji je proživio Golgotu i bio u zarobljeništvu u logorima Kereter, Omarska i Trnopalje. Kao izbjeglica je otišao u Norvešku, ali se vratio u svoj rodni Kozarac, pokrenuo farmu te zaposlio više od 50 radnika svih nacionalnosti. Direktor je kompanije Arifagić Investment d.o.o., a prije njenog pokretanja je osnovao i više privrednih društava u Norveškoj, čija je djelatnost kupoprodaje nekretnina. On je dovođenje velikih norveških kompanija i zadruga u Bosnu i Hercegovinu, zajedničkih investicija, zajedničke proizvodnje i izvoza. Jusuf Arifagić je na općim izborima 2018. godine bio kandidat RPL-a za predsjednika Republike Srpske. Hadžibajević je iz Sarajeva. Diplomirala je na Medicinskom fakultetu u Sarajevu u martu 1990. godine, a danas radi u javnoj ustanovi Opća bolnica Primarius dr. Abdullah Nakaš kao specijalista otorinovanih golova. Prije 7 godina odbranila je magistraturu te postala magistar medicinskih nauka. Nermin Pećanac je iz Sarajeva i diplomirani je pravnik, a trenutno vrši funkciju direktora javne ustanove Služba za zapošljavanje kantona Sarajevo. Obavljao je brojne izvršne funkcije, među njima je funkciju premijera kantona Sarajevo te 2 puta funkciju ministra unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. Naida Delibašić je istaknuli trenutno zaposlena u javnom preduzeću Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Završila je studij medicinskog
u Goraždu. Inac Seljaković je iz Sarajeva. Nakon završenog medicinskog fakulteta 2004. godine stekla je zvanje magistar medicinskih nauka. 2005. stručno zvanje specijaliste medicinske biokemije, a 2011. naučni stepen doktor medicinskih nauka. Od 1998. zaposlena je na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Sarajevu, trenutno u zvanju vanrednog profesora. Jedan je od najutjecajnijih sportskih novinara u Bosni i Hercegovini. Dugogodišnji je novinar i urednik u Avazu i Avazu o sportu. Pisao je za vodeće medije u regionu, žurnal Oslobođenje vjesnik sportske novosti. Autor je jedinstvene sportske knjige od Tirane do Marakane. Osman Mušić je rođen 3.3.62. godine u Gračanici gdje je završio srednju školu. Stomatološki fakultet je završio 1989. godine. Htio bi se